Na osnovu odluke Ministarstva zdravlja Republike Srbije, specijalna bolnica Merkur od 26. novembra po drugi put je postala COVID bolnica. Merkur je time dobio značajnu ulogu da pomogne kolegama iz zdravstvenog sistema Srbije u borbi protiv koronavirusa. Specijalna bolnica Merkur je 8. januara otpustila poslednje pacijente od virusa korona i 9. januara je zvanično izašla iz režima COVID bolnice. Ono što je trenutno aktualno jeste priprema za početak ponovnog rada i za vraćanje normalnim poslovnim procesima. Zapravo od 18. januara svi kapaciteti Merkura bit će na raspolaganju gostima i pacijentima. Od 18. januara gostima, pacijentima i Vrnčanima bit će ponovo dostupne i sve usluge specijalne bolnice Merkur. Od smeštaja, rehabilitacije, medicinskih usluga, kako ambulantnih, tako i stacionarnih. Radit će naravno i Banjska poliklinika u zgradi termomineralnog kupatila, kao i kompletan spa centar, laboratorija koja nije ni prestajala sa radom. Zaposleni u ovoj bolnici imaće mogućnost vakcinacije. Po planu imunizacije Ministarstva zdravlja i Zavoda za javno zdravlje Batut, zaposleni u Merkuru imaće mogućnost da se vakcinišu u prvom krugu, što će negde dodatno doprinuti stabilizaciji rada i vraćanju u neke redovne radne procese. Trenutno se vrši pozivanje pacijenata i informisanje saradnika i partnera o ponovnom početku redovnog rada, kao i rezervacija upita za boravak u Merkuru koje su stigli tokom perioda rada u COVID režimu.